Posljednjih nekoliko godina, da li tu određen razlog možemo da nađemo u kvalitetnom radu klubova, u našoj hali koja je proradila, ali ima talenata dosta, s tim što traže nadgradnju kada dođe u školu, pogotovo kada je u pitanju školski sport, traže dobru organizaciju, traže da ih prati i škola i nastavnici, profesor fizičkog naravno. I evo, rezultat toga su i ove grdne medalje i pogotovo naša škola koja je ukupno u Osmanu i u ženskoj i muškoj konkurenciji prva. Na republičkom takmičenju smo imali 5 ekipa, imali smo pregršt medalja. Žalim za medaljom u atletici, jer se desilo da se poklopilo matersko veče sa odlaskom na državno prvenstvo, tako da smo bili bez pojedinih učesnika i hladno bi dobili tamo sigurno najmanje sjelenu medalju u ekipa konkurenciji. Sigurno, dobit ćemo tu medalju i dobit ćemo iz atletike. Imamo streljaštu pojedinačnu bronzanu medalju, Stefanović Milica, četvrtih, petih mjesta na državnom. Da bi došlo do državnog, treba pobediti Leskovac i Vranje, što je veliki uspjeh s obzirom na te jake sredine sportske, a već tamo je učešće sa vrlo jakim ekipama i svaki plasman je vrlo, vrlo odraz kvaliteta i kvalitetnog rada u školi.